Ja sam Marijana Marković, sada najvažnije vesti. Od ponoći ratno stanje u četiri okupirana ukrajinska regiona. Počela evakuacija civila iz Hersona. Nemački predsjednik otkazao posetu Kijevu. Ukrajina, počinju restrikcije struje. Kijev poziva građane da štede struju. Nove američke sankcije protiv kompanija povezanih sa Rusijom. Američka industrija nuklearki u problemu bez goriva iz Rusije. Vazdušni napadi širom Ukrajine, sprema se bitka za Herson. Kijev uveo restrikcije struje. Vešta 39. dan rata, sirene za vazdušnu opasnost ponovo su se oglasile u Kijevu i okolini. Sve oči uprte su u region Hersona, gde se očekuje velika ukrajinska ofanziva. Sirene za vazdušnu uzbunu ponovo su se oglasile širom Ukrajine, uključujući Kijev, dok su ruske snage izvele nove udare na energetsku infrastrukturu u regiji Dnjepropetrovsk. Pogođen je industrijski objekat kao i energetsko postrojenje i u Krivom rogu. Ukrajina tvrdi da je Rusija izvela više od 300 vazdušnih udara na elektroenergetsku infrastrukturu 10. oktobra. Prvi put od februara Ukrajina je uvela ograničenje za upotrebu električne energije širom zemlje. Prema novom režimu uštede struje, snabdevanje električnom energijom širom Ukrajine od danas je ograničeno između 7 časova ujutru i 23 sata uveče. Svi sa velikom pažnjom, međutim, posmatraju situaciju u regionu Herson, gde se očekuje velika ukrajinska ofanziva. Britansko ministarstvo rata, koje prati situaciju, tvrdi da Rusi planiraju veliko povlačenje iz tog regiona, a da je situacija jako teška, priznaje komandant ruskih snaga u Ukrajini, general Surovikin. Mislim da se Vladimir Putin nalazi u neverovatno teškom položaju. Ono što mi se čini je da je njegovo jedino sredstvo koje mu je dostupno da bude okrutan prema građanima Ukrajine, da ih zastraši da kapituliraju. Oni to neće uraditi. Ruska vojska tvrdi da su oružane snage Ukrajine u protekla 24 sata četiri puta pokušale da se probiju u pravcu Hersona i da su ti napadi uspješno odbijeni. Ukrajinska vojska pokušala je sa brzim prodorima u odbranu ruske vojske, ali kako tvrdi ruska strana, pretrpeli su ozbiljan poraz i morali su da se povuku. Lider separatista tvrdi da Ukrajinci gube moral i da im nedostaje trupa na jugu Ukrajine i kaže da Ukrajinci nemaju 60.000 ljudi već upola manje i da ne žele da umru u napadima. Ruska strana također kaže da će naredni korak posle odbijanja ofanzive biti oslobađanje Nikolajevske, Odeske i Dnjepropetrovske oblasti. Posle dužeg vremena oglasio se i čečenski lider Ramzan Kadirov, koji je rekao da su njegova tri maloletna sina bila na liniji fronta u Ukrajini. Najstariji ima 16 godina, najmlađi 14. Ukrajina nastavlja sa tvrdnjama da Rusija već nedeljama napada sa iranskim dronovima kamikazama Shahed-136, koje Rusi nazivaju Geran-2. Moskva je od Irana nabavila do 2400 takvih dronova, tvrdi Ukrajina, i koristi ih kao jeftine zamene za projektile, gađajući njima energetska postrojenja, ali i rezidencijalne četvrti ukrajinskih gradova. I Teheran i Moskva ponovo su demantovali te navode. Glasine o iranskim bespilotnim letelicama koje prenose pojedini nezavisni neimenovani zatvoreni izvori u američkim medijima demantovali su posljednjih dana iranski i ruski predstavnici. Imali potrebe da komentarišemo ove tvrdnje i nama i Teheranu? Mislim da ne. Sve ovo nije ništa drugo do skup neosnovanih zaključaka i nategnutih pretpostavki koje Britanija i Francuska pokušavaju da ugrade u strukturu koja se svaki put ruši pred svima. Ukrajina i zapadne vlade, kao i vojni analitičari, veruju da su Geran-2 naprosto preimenovani dronovi Shahed-136. Ne verujem rukovodstvu Irana niti iranskim rečima. Oni su sve to javno demantovali, rekavši da ništa nismo prodali. Ali evo vidimo, stotine udara po Ukrajini, glavnom gradu, civilnoj infrastrukturi, školama. Oni ih snabdevaju da ubijaju Ukrajince. To je krvavi novac koji Iran zarađuje. Oružane snage Rusije tvrde da Ukrajini koriste nekoliko stotina dronova kamikaza Kub i dva oblika Lanseta, koji sa velikim uspehom pogađaju sve ciljeve. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. Još od jutra širom Ukrajine odjekuju sirene za vazdušnu opasnost. Građani Kijeva pozivaju se da idu u sklonište. Borbe na terenu se nastavljaju, a nemački predsjednik Frank-Walter Steinmeier otkazao je posjet u Kijevu iz bezbednostnih razloga. Ukrajina uvodi restrikcije struje u celoj zemlji jer je 40% energetskih kapaciteta van stroja, a građani se pozivaju da potrošnju svedu na minimum. Sjedinjene države su saopštile da razmatraju uvođenje sankcija zbog isporuke iranskih dronova Rusiji. Sjedinjene američke države uvele
uvele su sankcije protiv jednog državljanina Rusije i dva pravna lica. Nemački kancelar Olaf Scholz rekao je da se Nemačka oslobodila zavisnosti od ruskog gasa, ali da radi na snižavanju cene energije, uključujući obezbeđivanje novih ugovora o isporuci gasa iz drugih zemalja. Ruski predsjednik Vladimir Putin koristi energiju i glad kao oružje, ali nije uspeo da razbije jedinstvo Zapada i neće postići svoje ratne ciljeve taktikom spaljene zemlje. Ukrajina će se uspešno odbraniti i Nemačka će u tome podržati oružjem, finansijski i na sve druge načine, sve dok to bude potrebno. Ukrajina će od danas početi da ograničava isporuku električne energije širom zemlje nakon što je Rusija pogodila još jedan izvestan broj elektrana, izjavio je Kiril Timošenko, zamjenik šefa kabineta predsjednika Ukrajine Volodimira Zelenskog. Od 7 časova do 23 sata potrebno je svesti na minimum upotrebu električne energije. Ako se to ne uradi, trebalo bi da se pripremite za privremene nestanke struje. Opasan incident s Rusima imali su i Britanci. Izvijestili su kako je prije 3 tjedna ruski mlazni avion zbog tehničkog kvara ispalio raketu na avion Rafa iznad Crnog mora. Jedno od glavnih oružja u ruskim napadima, iako oni to negiraju, i dalje su iranski dronovi. Kako bi se tome stalo na kraj, Evropska unija donijela je odluku o novim sankcijama Iranu zbog izvoza tog oružja. We have observed another round of the disinformation campaign from the Security Council by the Western delegations. They attempt to hit 2 targets at once, inventing an artificial pretext to put pressure on Russia and on Iran. A zbog rata u Ukrajini mogla bi puknuti desničarska koalicija u Italiji. Naime, pojavila se snimka na kojoj se čuje kako bivši italijanski premijer Silvio Berlusconi otvoreno brani agresiju na Ukrajinu. Berlusconi se hvali kako se ponovno povezao s Vladimirom Putinom i s ruskim čelnikom razmijenio darove. S druge strane, buduća talijanska premijerka Meloni snažno je poduprla Ukrajinu u ratu s Rusijom i poručila da će nova talijanska vlada slijediti politiku NATO-a i Evropske unije. Ho rilasciato un po' il rapporto con il presidente Putin, un po' tanto, nel senso che per il mio compleanno mi ha mandato 20 bottiglie di vodka, è una lettera dolcissima, io gli ho risposto con delle bottiglie di Lambrusco, che è una lettera altrettanto dolce, io ero stato dichiarato da lui il primo dei suoi 5 veri amici. Bivši italijanski premijer Berlusconi, čija bi partija Forza Italije trebalo da bude član nove italijanske koalicijone vlade, izazvao je kontroverzu kada je rekao da je ponovo u kontaktu sa Putinom. Evropska komisija saopštila da 20 flaša votke koje je Berlusconi u kao rođendanski poklon poslao ruski predsjednik Vladimir Putin predstavljaju kršenje evropskih sankcija koje su uvedene nakon invazije na Ukrajinu. La Presse prenosi da se Berlusconi odužio Putinu tako što mu je poslao italijansko penušavo vino. Paket sankcija Evropske unije koji je dogovoren u aprilu produžio je zabranu uvoza ruske robe na alkoholna pića, uključujući votku, rekao je portparol Evropske komisije, dodajući da nema izuzetaka za poklone. Portparol Ministarstva odbrane Ruske federacije Igor Konašenkov saopštio je da su snage pod kontrolom Moskve eliminisale više od 200 ukrajinskih vojnika u dejstvima u Ukrajini. Naveo je da su pripadnici ruske vojske zaplenili 2 tenka, jedno borbeno vozilo pešadije i sistem za deminiranje UR-77, kao i da se 18 ukrajinskih vojnika predalo. Uništene su 2 radarske jedinice. Ruske snage su u posljednje 24 sata nastavile napade na vojne i energetske objekte u Ukrajini. Ministarstvo odbrane Rusije je navelo i da je ruska vojska odbila ukrajinsku kontraofanzivu na jugu regiona Herson. Gradska uprava Kijeva proglasila je u ranim jutarnjim časovima upozorenje zbog opasnosti od vazdušnog napada. Slična upozorenja su izdata u oblastima Čerkasi i Kirovog grada, Nikolajeva i Zaporožja. Upozorenje su također izdata u oblastima Dnjepropetrovsk i Harkov. Novi sukob hrvatskog predsjednika i premijera povod je obuka ukrajinskih vojnika. Predsjednik Milanović je decidno protiv ideje da se ukrajinski vojnici obučavaju u Hrvatskoj, što je predlog Plenkovićeve vlade. Večernji list piše da je moguće nadglasati volju predsjednika države, ali samo uz 2/3 većinu, dakle uz pridobijanje 101 poslanika u saboru.
Opet su se termoelektrane i druga energetska postrojenja našla na udaru ruskih raketa. Zbog toga vlasti u Kijevu najavljuju restrikcije isporuke struje. Zbog sve nebezbednije situacije u Ukrajini, predsjednik Nemačke Frank-Walter Steinmeier otkazao je planiranu posetu Kijevu. Američke kompanije koje proizvode novu generaciju malih nuklearnih elektrana imaju veliki problem jer samo jedna kompanija prodaje gorivo koje im je potrebno, i to ruska. Ukoliko Ujedinjene nacije pošalju stručnjake u Ukrajinu kako bi pregledali oborene dronove za koje zapadne sile tvrde da su iranske proizvodnje, onda će Rusija preispitati saradnju sa čelnikom svetske organizacije Antonijom Guterešom. To kaže ruski ambasador pri Ujedinjenim nacijama, ali nije precizirao na kakvu saradnju bi to moglo da utiče. Uvođenje ratnog stanja u četiri ukrajinske oblasti koje je proglasio Vladimir Putin neće doneti ništa novo, poručuje naučni saradnik Instituta za međunarodnu politiku Vladimir Trapara. Kako je rekao, Rusija je već preduzela sve ratne aktivnosti mobilizacijom, dovođenjem novih trupa na front, ali i promenom strategije na bojnom polju. Sada ruska vojska, kako je istakao Trapara, gađa i infrastrukturu širom Ukrajine, ali je jasno da su Ukrajinci u boljoj poziciji, pogotovo u Hersonu. Tiče ovih praktičnih stvari vezanih za ratno stanje, gde će guverneri ovih prisjedinjenih oblasti dobiti veća ovlašćenja u sprovođenju teritorijalne odbrane, to će biti posebno bitno u Hersonu, gde je očigledno da predstoji ukrajinska ofanziva i sama činjenica da postoji jedna vrsta informacionog blackouta, o čemu govore zapadni vojni stručnjaci intenzivno posljednjih dana, odnosno činjenica da Ukrajinci u etar puštaju sve manje vesti o tome šta se dešava na Hersonskom bojištu, govori o tome da predstoji nešto veliko.